Ovo je najstariji konj na Štraparijadi. Ima 28 godina. Ponosni vlasnik Milenko Gavrilović kaže da, uprkos godinama, njegov konj i dalje bilježi dobre rezultate na Štraparijadama. Ne radim sad svaki dan u šumi, nego nekad sam radio. Konstantno imao 5 pari konja. On je bio najjač uvijek u komori. A to sad onaj, ponekad sam pomalo radi. Ništa, pustim ga u pašu sa ostalim, imam 3 konja. I idemo po tim Štraparijadama. Pa dobro, na desetak Štraparijada zagodno obiđemo. Nikola Lizek sa svojim konjima do sada je neprikosnoven na takmičenju. Konja imam kod kuće 3 para, imam jedan par konja koji se takmičim s njim. Oni su šampioni srednje kategorije za prošlu godinu i za ovu godinu, imaju samo jednu izgubljenu borbu. Ovogodišnja Štraparijada bila je 4. po redu. Takmičari su stigli iz Prnjavora, Romanije, ali i iz Federacije. Ima učesnika jedna 20 pari u tešku, srednju i laku kategoriju. U tešku kategoriju se takmiče konji preko 1300 kila, u laku 2100 i srednja 1300. Znači, to je možda takmičenje 3 sata, trupci su teški, 2 kubika, 2,5 i 3. Za dobar rezultat na Štraparijadi pričaju učesnici, najvažnije je da konj ima puno snage i brzine.